Danas smo potpisali ugovor sa energotehnikom Južna Bačka iz Novog Sada. Najveći objekat ili najveće postrojenje za proizvodnju elektroenergije iz obnovljivih izvora, znači iz otpadne pare, umesto da se baca, mi ćemo proizvoditi 2 megavata struje, jer je toliki kapacitet. Da vam odmah kažem, to je 25% od onoga što će nova topionica i nova fabrika sumporne kiseline trošiti. Pogledajte koji su to efekti. U dinarima ili eurima efekat je 1.100.000 do 1.200.000 eura godišnje. O postrojenju će raditi 20 radnika jer je izuzetno automatizovano sa onim stepenom sa kakvim otprilike i projektuje Južna Bačka, odnosno radi izvodi po belom svetu pa i u Srbiji. Ja sam posebno sretan da je finansiranje obezbedila Južna Bačka, što je za nas povoljno, zahvaljujući poverenju nas u RTB-u, bez garancije države, ne zadužujemo državu, ne povećavamo javni dug, već smo mi ti koji ćemo garantovati povraćaj sredstava. Obraćam se ispred preduzeća Energotehnika Južna Bačka iz Novog Sada, koja je dobila posao završetka energane koja će biti ovdje za vas, koja predstavlja srce ovog projekta. Inače, želim da vam kažem da su obnovljivi izvori energije apsolutno budućnost u smislu ekonomije, u smislu profita, ali s druge strane za građane Bora predstavljaju jednu ekološku budućnost gde više neće biti zagađenja, neće biti dima. Želim u svoje lično ime, u ime kompanije da čestitam rukovodstvu RTB-a Bor, pre svega na hrabrosti da su raspisali tender za završetak projekta koji predstavlja jedan od vodećih projekata obnova srpske privrede, budućih zapošljavanja, kako je rekao direktor Spaskovski. Da kažem da smo mi kao firma odlučili da finansiramo sami ovaj projekat, prihvatujući samo garancije RTB-a Bor, bez državnih garancija, jer apsolutno verujemo u rukovodstvo RTB-a Bor da će taj projekat biti do kraja godine sproveden u delo i završen.